Nakon 50 godina rampa na ulazu u kap bit će spuštena, najavio je vlasnik Uniproma Veselin Pejović, koji je kombinat kupio prije 8 godina. Gašenje će početi plansko 15. decembra. Što se mene tiče, ja sam sa svim pregovorima završio i nemam uopšte razloga bilo s kim više da pregovaram. A pregovaralo se prethodnih 15 dana kada je Elektroprivreda saopštila kako kapu više ne može isporučivati struju po cijeni od 45 eura po megavat satu zbog njenog skoka na međunarodnom tržištu, te da bi dosadašnja cijena energetsku kompaniju dovela u gubitak. Danas iz Elektroprivrede Pejoviću još jedan poziv. Elektroprivreda Crne Gore nalazi za shodno da ponovi poziv za učešće u pregovorima o definisanju ugovora za sljedeću godinu. EPCG ne može da dopusti da se isporukom električne energije po aktuelnoj cijeni generiše gubitak od preko 60 miliona eura. S tim u vezi čvrsto opredjeljeni za zaštitu interesa kompanije, time i energetske snage cijele države, Elektroprivreda Crne Gore želi da sačuva svoju finansijsku stabilnost tako što će novim ugovorima uvažiti realnost u vidu rasta cijene električne energije na tržištu. Cijenimo da bi Uniprom trebalo da ozbiljno pristupi naznačenim pregovorima te da se okane demagoških nastupa i politike prijetnji i ucjena. Pejović za krah najvećeg crnogorskog izvoznika krivi vladu i ironično saopštava kako su ona i Elektroprivreda dobru volju za prevazilaženje problema pokazali juče sa najnovijom ponudom cijene za megavat sat. 127 eura. Izvolite. Pogledajte, oni pokušavaju od nove godine da povećavaju struju građanima. Kako bi izvršili povećanje struje? Da, kažu, da, mi smo kapu dali po 45, ali morali smo vama građani povećati da ne bismo ostvarili gubitke za Elektroprivredu i za svoju firmu. Uniprom to neće da dozvoli. Da građani trpe Crne Gore zbog Uniproma. Ne. Elektroprivreda, ona stalno manipuliše. Kaže da će, ako struju bude isporučivao kombinat aluminijuma, biti u minusu između 80 i 100 miliona. Ja im sad poručujem sa ovoga mjesta, gospodo, nema više kombinata aluminijuma. Znači, oni imaju prihod od 100 miliona. Ja mislim da bi pošteno bilo od 1. januara da spuste cijenu sad građanima za 50%. Vlasnik Uniproma tvrdi kako bi kratkoročni ugovor sa Elektroprivredom bio neizvodljiv jer kap ugovara sirovine na znatno duži rok. Naglašava da je još od juna uzalud slao dopise vladi i ministarstvima ne bi li se produžio postojeći ugovor sa Elektroprivredom. O materijalnoj šteti gašenja kompanije neće da govori, kao ni o negativnim posljedicama po crnogorsku ekonomiju. Ko ćemo i moramo istaći zabrinutost na prvom mjestu za otpuštanje preko 500 radnika i prekid saradnje sa više od 200 domaćih kompanija? Nemamo mi socijalnog programa. Zaposleni kod mene ima 150. U mojej firmi Unipro. A ostali ih ima 380 u drugoj firmi. Oko 200 njih, prema procjenama vlade, ranije je primilo otpremnine, nakon čega su ponovo angažovani u fabrici. Vlasnik Uniproma, osim optužbi na račun vlade, kritikuje i pojedine ministre za njegovu diskreditaciju u domaćoj i inostranoj javnosti. Došao je ambasador u posjetu kod gospodina Milatovića, a to ćete morati njega pitati, sa firmom koja je zainteresovana da uđe u partnerske odnose sa mnom u Uniprometale, rudnik crvenog boksita. Međutim, kad su počele se vode razgovori, gospodin je odmah u startu rekao, a to trebate vi da provjerite, to je ajkula starog režima. Predstavnici države, određeni ministri, čelnici javnih preduzeća i službi pokrenuli su hajku protiv Uniproma. Sigurni smo da će iza njih ostati pustoš i praznina, jer se u ekonomiji ove države po njima ništa neće zvati. Pejović je ponovio da je Uniprom u državnu i kase državnih kompanija u proteklih 8 godina upravljanja kapom uplatio ukupno 456 miliona eura.
U elektroprivredi sa druge strane naglašavaju kako je neophodno da se u priču uključe nadležna ministarstva jer se radi o problemu koji pogađa cijelo društvo.